Za sve ogranke Narodne biblioteke Vuk Karadžić u Kragujevcu do kraja mjeseca bit će obezbeđeno oko 1200 novih primjeraka knjiga. U planu su i nove nabavke. Vidimo da naši čitaoci već traže i pitaju za nove naslove jer su navikli na jedan redovan priliv. Međutim, uveravam ih da toliko ima naslova u biblioteci, preko 300.000, da se uvijek sa svakoga može nešto naći. Naravno da se trudimo da pored toga što ćemo kupiti knjige, uskoro očekujemo i jednu novi kontingent knjiga, to je od otkupa. Redovnog godišnjeg otkupa Ministarstva kulture, tako da će i ono tokom leta da prispije, tako da očekujem negde tokom leta do septembra negde oko 3.500 novih naslova koje će doći u biblioteku, što će biti dobra injekcija za jesen i čitalačku jesen. Za kupovinu knjiga putem javne nabavke obezbeđeno je 1,4 miliona dinara.